Ono što je najavljivano, donijete su strože mjere za područje Primorsko-goranske županije, a one su sljedeće: zabrana održavanja svih javnih događanja i okupljenja, obustava rada trgovina u kojima se prodaje odjeća i obuća, ograničavanje radnog vremena u trgovinama za rad od 6 do 19 sati, maksimalni broj kupaca u trgovini je 10 kupaca na 100 metara četvornih neto površine, u trgovinama koje imaju manje od 10 metara može boraviti maksimalno jedan kupac. Privrednim gospodarstvima odnosi se na pružanje usluga na otvorenim terasama, odnosno drugim otvorenim prostorima za usluživanje. Zabrana posjeta korisnicima domove za starije i nemoćne te korisnicama drugih ustanova koje pružaju uslugu smještaja u sustavu socijalne skrbi. Preuzimanjem pred ulazom u ugostiteljski objekat bez ulaska u isti, dostavom iz ugostiteljskog objekta vlastitim dostavnim vozilom, dostavom iz ugostiteljskog objekta temeljem ugovora u poslovnoj suradnji. Ugostiteljski objekti, dopuštenje rad, odnosno usluživanje u zatvorenim i otvorenim prostorima, samo za goste koji u njima koriste uslugu smještaja, odnosno učenike ili studente.